Ovaj turnir počeo je prije 10 godina u Jokovcu, rodnom mjestu Save Miloševića, gdje je i on napravio svoje fudbalske korake, a kako je svojim trajanjem i značajem prevazišao ovakve okvire, danas je ovo postao prestižni međunarodni turnir, gdje svoje učešće ekipe rezervišu i godinu dana ranije. Kada se krenulo u ovu priču i organizovanje turnira u čast uspješne karijere Save Miloševića, ni najveći optimisti nisu mogli pretpostaviti da će turnir dosegnuti ovakve razmjere. To je možda bio nekada jedan veliki san prije 10 godina da dođemo do ovoga. Evo, danas smo svedoci da možemo da kažemo da smo napravili jednu fenomenalnu stvar. Sada je to već ozbiljna tradicija, 10 godina turnira i kao što vidite, on iz godinu u godinu sve veći, sve brojniji. Kao takav postaje jedan specifičan brend na ovim prostorima, mislim i za celu Republiku Srpsku. Imali smo pre par dana jedan drugi turnir koji smo isto tako fenomenalno organizovali. Ja sam ponosan na ovakve stvari. Mislim da je taj rad sa decom nešto što je neophodno na ovim prostorima u mnogo većoj meri. To je prosto jednostavno jedno ulaganje u budućnost, jer samo tako možemo menjati i društvo i nas same i sve one stvari i probleme rešavati mnogo lakše ako edukujemo na pravi način ove klince koji danas imaju još uvijek šanse da se promene i da budu pravi. Stopama Save Miloševića je turnir koji ove godine okupio rekordnih 150 ekipa iz svih zemalja bivše Jugoslavije, a tu su i ekipe iz Rumunije, Mađarske, Bugarske, Austrije i Italije, a samim tim možemo reći da je ovaj turnir stekao renome evropskog događaja. Mladi fudbaleri iz klubova koji su uzeli učešće na turniru su oduševljeni uslovima, konkurencijom i samom organizacijom turnira. Ja sam treći put na turniru, zovem se Luka Hmetović, dolazim iz kluba OFK Savacil. OFK! Kako ti ovdje, jesi dobar, upoznao drugare svoje? Pa upoznao sam dosta drugara i super mi je, već smo treći put ovdje, kao što sam i rekao. Kako konkurenciju očekuješ, jesu jaki ostale ekipe? Pa malo je slabiji danas turnir nego što je bio prošle godine, pa nemamo konkurenciju, svi su nam prijatelji. Ja sam Petar Bavrka, dolazim iz škole nogometa Romari, ovdje na turnir sam prvi put. Škola nogometa Romari je najbolja škola u našem kantonu. Imam preko 200 djece od 2002. do 2012. godišta. Koliko dugo ti treniraš fudbal? 7 godina. Hoćeš i dalje nastaviti da se baviš fudbalom? Hoću. Kakva su tvoja očekivanja što se tiče ovog turnira? Pa borit ćemo se koliko god možemo, dokle doguramo, doguramo. Ovakvi turniri su mjesto gdje treneri mogu sagledati pravi kvalitet mladih fudbalera, uporediti ih sa nekim drugim i naravno osnovni cilj turnira je druženje i stvaranje takmičarskog duha i ovim mladim igračima najvažnije sporedne stvari na svijetu. Evo gospodin Lončar, danas ste na ovom takmičenju ovdje, ali ste prvi put, kako ocjenjujete samu organizaciju ovakvih takmičenja i koliko je ovo zaista značajno i vrijedno za male fudbalere? Prvi put smo kao klub u Bijeljini na takmičenju u ovome turniru. Uslovi su fenomenalni, organizator se potrudio da prilagodi, znači, ovom dječjem uzrastu kako uslove, tako i organizaciju. Mislim da je sve super organizovano, a mi se trudimo da prenesemo znanje dječacima i da kroz ove turnire da ih selektujemo danas sutra da se neko bavi malo na višem nivou fudbalom. Kakvi su uslovi za rad u Mladosti i Zalužana? Pa solidni su uslovi, zajedno se svi u klubu trudimo da to podignemo na jedan još viši nivo i nadam se da ćemo u tome uspjeti. Jedna talentovana generacija gdje imamo dosta dobrih klinaca, dosta dobrih igrača. Naravno, OFK Beograd je prepoznatljiv po svojoj omladinskoj školi koji godinama unazad izbacivo i reprezentativce, kako i ranije, tako i sada. I stvarno jedan klub koji ima dugu, dugu tradiciju. Evo, nedavno smo imali ovdje priliku da gledamo OFK Beograd u nešto starijem izdanju 2001. godišnje na ovom turniru prijateljstva. Očigledno da je ta škola romantike iz OFK Beograda i ovdje dala svoj doprinos. Pa, apsolutno, slažem se. Generacija 2001. je talentovana generacija koju predvodi trener Dejan Simić. Trener koji je izuzetno dobar, koji radi dugo s tom generacijom i to su klinci koji su stvarno izuzetno, izuzetno velikog potencijala. Kakvi su uslovi za rad u OFK Beogradu kada je vaša selekcija u pitanju? Imamo dobre uslove za rad, imamo veštački teren da treniramo s klincima i mogućnost treniranja u večernjim časovima. Kakvi su uslovi ovdje za funkcionisanje i rad i za ovaj turnir? Ovo je meni treći turnir ovdje u Etnoselu Stanišići.
desetka čisto. Znači, stvarno ne mogu ništa da kažem, uslovi su fenomenalni. Turnir je otvorila ministarka porodice, omladine i sporta Jasmina Davidović, koja je izrazila oduševljenje organizacijom i brojem mališana na turniru, a ministarstvo je kao i prošle godine pomoglo finansijski organizaciju ovog 10. tradicionalnog turnira. Ovo je izuzetno važno za Bijeljinu, koja je grad mladosti, grad napretka, grad sporta. Ja želim što više ovakvih događaja u Bijeljini, želim i dalje da napreduje. Zaista je Bijeljina grad sporta. Meni je posebno važno to što je ovdje veliki broj ekipa iz različitih gradova, iz različitih krajeva, mogu reći iz cijele regije, nekadašnje Jugoslavije i šire, i to je ono što mi je posebno važno, znači da se djeca okreću sportu da bi odrasli onako baš na pravi način, da se malo odvoje od kompjutera. Isto tako drago mi je što djeca jednostavno razvijaju osjećaj prijateljstva na ovakvim turnirima, upoznaju djecu koja su recimo iz različitih regija, različita su recimo po naciji, po vjeri, da vide u stvari da smo svi isti, da samo možemo biti razlikovati se po tome smo dobri i loši ljudi. Turnir je otvoren u subotu i trajeće 5 dana. Mališani rođeni od 2002. do 2008. godine međusobno će odmjeriti svoje fudbalsko znanje i talenat, a važniji od rezultata bili su igra i druženje.